Nacionalni okvir kvalifikacija u Crnoj Gori je instrument kojim se uređuje sistem kvalifikacija u zemlji na svim nivoima i u svim sektorima. Zasnovan je na ishodima učenja i ima ulogu modernizovanja sistema kvalifikacija kako bi bio jasan i razumljiv svim ciljanim grupama. Nacionalni okvir kvalifikacija omogućava svakom pojedincu različite načine sticanja kvalifikacija tokom cijelog života. Kvalifikacije se mogu steći u okviru formalnog obrazovanja ili priznavanjem neformalno i informalno stečenih znanja. Kvalifikacija kao formalni ishod procesa ocjenjivanja stiče se kada nadležno tijelo utvrdi da je pojedinac dostigao ishode učenja prema utvrđenim standardima. U okvir kvalifikacija svrstavaju se tri tipa kvalifikacija. Kvalifikacije nivoa obrazovanja, stručne kvalifikacije i druge kvalifikacije. Diploma je dokaz o stečenoj kvalifikaciji nivoa obrazovanja. Certifikat je dokaz o stečenoj stručnoj kvalifikaciji. Kvalifikacije se svrstavaju u nivoe na osnovu složenosti postignutih ishoda učenja definisanih kroz znanja, vještine i kompetencije. Kvalifikacije u nacionalnom okviru kvalifikacija razvrstane su u 8 nivoa. Podnivoi postoje na nivoima 1, 4 i 7. Prvih 5 nivoa odnose se na osnovno obrazovanje, opšte, srednje i stručno obrazovanje, a 6, 7 i 8 nivo pripadaju visokom obrazovanju. Nacionalni okvir kvalifikacija u Crnoj Gori povezan je i usklađen sa Evropskim okvirom kvalifikacija, a time posredno i sa nacionalnim okvirima kvalifikacija drugih evropskih zemalja, što omogućava jednostavno i uspješno upoređivanje kvalifikacija, odnosno olakšava mobilnost u procesu obrazovanja i zapošljavanja na širem evropskom prostoru. Nivoi kvalifikacija koje se stiču u Crnoj Gori uporedivi su sa nivoima Evropskog okvira kvalifikacija, što obezbjeđuje prepoznatljivost kvalifikacija koje se stiču u Crnoj Gori. Nacionalni okvir kvalifikacija namijenjen je svim zainteresovanim učesnicima iz oblasti rada i obrazovanja, institucijama i tijelima nadležnim za razvijanje kvalifikacija, obrazovnim ustanovama, poslodavcima, nastavnicima, učenicima i studentima. Razvijanjem kvalifikacija zasnovanih na ishodima učenja u skladu sa potrebama tržišta rada, pojedinca i društva u cjelini, postižu se sljedeći ciljevi. Za pojedince, prepoznatljivost kvalifikacija na crnogorskom i evropskom tržištu rada, mobilnost u svrhu daljeg učenja i različiti načini sticanja kvalifikacija, vrednovanje i priznavanje neformalnog i informalnog učenja. Za poslodavce, bolje razumijevanje kvalifikacija koje se mogu steći u obrazovnom sistemu, kompetencije usklađene sa potrebama tržišta rada. Za obrazovne ustanove, uređen sistem obrazovanja, obrazovanje povezano sa tržištem rada, priznavanje neformalnog i informalnog učenja, uporedivost kvalifikacija koje se stiču u Crnoj Gori sa kvalifikacijama koje se mogu steći u obrazovnim sistemima drugih država.